Dennis Dame kažnjeno je zbog napada histerije u pušionici kada je grebala reality cimera Đoleta Kralja te počela da viče iz petnih žila. Naime, veliki šef donio odluku da Dennis Dame zbog kršenja osnovnih pravila života u zadruzi kazni dvonedeljnim honorarom. Podsjetimo, Đole je prvi počeo da psuje Dennis, a onda mu je ona uzvratila grebanjem. U Beloj kući je u tom momentu nastao opšti haos zbog kog je obezbeđenje moralo da reaguje.